Dobar večer. Pratite vesti javnog servisa televizije Kosova. Premijer Albin Kurti održao je sastanak sa predstavnicima Berlinskog centra za integrativno posredovanje. Kako je saopšteno iz kabineta premijera, tema razgovora sa Kristoferom Luetmanom i Simonom Cerasom iz Berlinskog centra za integrativno posredovanje bile su aktivnosti koje se razvijaju u okviru unutrašnjeg dijaloga i koraci koji su preduzeti tokom ova 32 meseca vlasti na izgradnje poverenja između građana srpske zajednice i vlade. Dalje se saopštava da je vlada Kosova preko Ministarstva za zajednice i povratak u septembru ove godine izdvojila fond od 3 miliona eura za nevladin sektor, mala preduzeća i poljoprivrednike, a sa nekima od njih se i sreo premijer prilikom potpisivanja ugovora o grantovima. Premijer Kurti je naglasio da je budžet za 2024. godinu za Ministarstvo za zajednice i povratak povećan za 51%. On je bio optimista u pogledu razvoja i izgradnje poverenja između građana srpske zajednice i vlade, jer je vlada prema njegovim rečima tu za njih i sa punom spremnošću da nastavi sa aktivnostima unutra dijaloga i sasluša zahteve i predloge svim građanima bez razlike. Skupština Kosova je na današnjoj sednici parlamenta usvojila 4 međunarodna sporazuma. Ove sporazume ranije nisu glasale opozicione stranke, ali nakon dogovora o razumevanju sa vladajućom strankom, opozicija je pristala da to učini danas. Poslanici su sa 83 glasa usvojili nacrt zakona za ratifikaciju sporazuma o finansiranju između Ministarstva finansija, rada i transfera i Evropske investicione banke za projekat rehabilitacije železničke pruge 10B. Takođe, sa 83 glasa usvojen je nacrt zakona za ratifikaciju sporazuma o zajmu i projekte između Kosova koju predstavlja Ministarstvo financija, rada i transfera KOST i KFV Frankfurt, Frankfurt AM Wein za projekat razvoj energetskog sektora 7, poboljšanje prenosne mreže, kao i nacrt zakona za ratifikaciju kreditnog sporazuma između Kosova i Evropske banke za obnovu i razvoj za projekat Prištinsko solarno grejanje. Sa 84 glasa usvojen je i predlog zakona za ratifikaciju sporazuma o sufinansiranju visokoškolskih stipendija za master nivou između Ministarstva prosvete, nauke, tehnologije i inovacije i ambasade Francuske u Prištini. Kancelarija specijalizovanog tužioca zatražila je da se optuženim Hašimu Tačiju, Kadriju Veseljiju i Ređepu Seljimiju obustave posete i obustave sve komunikacije osim sa advokatskim timom. Kako navode, prekršili su naloge suda otkrivanjem identiteta zaštićenih svedoka ili prenošenjem sadržaja poverljivog svedočenja licima koji ih posećuju u pritvorskom centru. Istragama specijalizovanog tužilaštva otkriveni su i dalji pokušaj ometanja postupka od strane optuženih, jer su, kako se ističe, razgovarali sa posetiocima, upućivali ih da razgovaraju sa potencijalnim svedocima i govorili im o čemu da razgovaraju. Takođe, Kancelarija specijalizovanog tužioca je naložila da se aktivno prati sva neprivilegovana komunikacija trojice optuženih i da se ti podaci čuvaju do kraja suđenja, stoji u saopštenju. Od sprovođenja odluke o zabrani uvoza srpske robe na gubitku su i građani i trgovci. Iz Asocijacije srpskih privrednika nadaju se skorijem ukidanju ovih mera vlade Kosova. Građani u srpskim sredinama na Kosovu ističu da teško dolaze do proizvoda iz Srbije, jer ih u trgovinama gotovo i nema. Skupi su proizvodi. Ne znam sad koji je inat, ko čini tome, ali mnogo manje mogućnosti da nađete srpski proizvod u prodavnicama, evo konkretno u Gračanici. Koje su cene? Makedonije, ali dosta skupo. Trgovci ističu da nove količine ne dobijaju i da nešto srpskih proizvoda ima samo iz zaliha. Gotovo da nema ništa. Ima, ne znam, par artikla koji su imali neke zalihe, ali to su uglavnom neki artikli koji se slabo kupuju. Traže se puno, znači, ovi posni šlagovi, posne čokolade za kuvanje, znači proizvodi koji se spremaju, znači koji služe za pripremanje slava. Druga roba koja je sad ušla na tržištu u zamenu za tu srpsku robu, uglavnom je znači za neki procenat skuplja nego što je bila inače. Iz Asocijacije srpskih privrednika napominju da proizvođači imaju problema sa uvozom sirovina po visokim cenama.
Pored povećanja cena, mi imamo i inflaciju iz godine u godinu, i to dvocifrenu inflaciju. Znači, dve godine imamo konstantan pad životnog standarda. Za ovih godinu i po dana, koliko smo mi pratili, samo se jedan proizvod vratio na cenu, onu koja je bila pre povećanja. To je jestivo ulje koje je opet došlo na onu cenu od euro 20 centi. Privrednici ispaštaju zbog nepovoljne privredne klime, zbog koje se uvoze proizvodi skuplji 20-30%, ističu iz Asocijacije srpskih privrednika. U prvoj četvrtini 21. veka da imamo zabranu proizvoda, ali ne samo zabranu proizvoda, ja moram da kažem da mi imamo, srpska zajednica ima zabranu i primanja poštanskih pošiljki, pisama, paketa, čak ima i zabranu dnevnih novina i nedeljnih štampanih izdanja, mislim, a zalažemo se za neke evropske vrednosti. O gubicima je u jutarnjem programu RTK2 govorio i predsjednik Alijanse za biznis Kosova. Koliko bude to do kraja godine, mi ćemo imati gubitke razne, jer kao što znate, skoro svi projekti koji su bili financirani od Evropske unije su prestali infrastrukturno, pa administrativno, pa sve to, a gubitki može biti do 500 miliona, koje su za privredu Kosova jako, jako puno. Evo recimo IPA program, isto je, mi smo izgubili te fondove, nikad nećemo znati koliko ćemo izgubiti. Podsećamo da je odluka vlade Kosovo zabrani uvoza srpske robe na snazi već 5 meseci. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je tokom obraćanja na trećem samitu dijaspore koji se održava u Tirani rekla da je albanska dijaspora izvor snage ka slobodi i demokratiji. Ona je podsjetila na njihov doprinos tokom rata na Kosovu. Naša dijaspora je 80. i 90. godina bila naš glas u svim centrima odlučivanja, od Vašingtona do Brisela, od Berlina do Pariza i Rima i na mnogim drugim mestima, izjavila je predsjednica Kosova. U Domu kulture u Gračanici održava se 9. po redu Međunarodni filmski festival. Prema rečima organizatora, glavni cilj festivala jeste jačanje kulturne ponude i podizanje svesti o kulturnom diverzitetu. Ljubitelji filmova imaju priliku da uživaju u najznačajnijim domaćim, ali i regionalnim ostvarenjima. Bioskopski repertoar u Gračanici tokom 3 dana filmskog festivala obogaćen je najnovijim filmskim ostvarenjima, domaćem, ali i regionalne produkcije. Cilj ovog festivala jeste promocija i jačanje filmske ponude kroz kvalitetan izbor selektora. Moram da napomenem da je ovaj festival bio zamišljen kao putujući festival, obzirom da su prva dva izdanja bila organizovana na severu Kosova. Treće izdanje je bilo kod nas u Gračanici i bukvalno se festival odomaćio kod nas, tako da naredne godine slavimo, da kažem, mali jubilej. Poslednjeg dana festivala očekuje nas još 3 filma od 17 časova. Prikazat ćemo film Slučaj Tesla, inače je bugarsko filmsko ostvarenje, jako zanimljiv film. Nakon toga film koji smo već prikazali, ali za koji će možda ipak vladati neko interesovanje, film iz domaće kinematografije, 3-2-1-1 koji govori o pevaču Rasti, o njegovom životu. I nakon toga film koji trenutno puni bioskopske sale širom Srbije, za koji se traži karta više, film prosljednog reditelja Dragana Bjelogodića, Čuvari formule. Time ćemo i zvanično zatvoriti festival. Na ovogodišnjem filmskog festivalu u Gračanici prikazano je ukupno 9 filmova, a programom su obuhvaćeni i ostvarenja za najmlađu publiku. Pa voljela bih da imam više filmova i baš mi se jako sviđao ovaj film. Pa film je bio jako lep i baš zanimljiv. Voljela bih da ih ima više. Filmski festival zatvorit će projekcija filma Čuvari formule Dragana Bjelogrlića. Festival organizuju Evropski kulturni forum i Dom kulture Gračanica pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije. Danas na Kosovu hladno i oblačno, a najviša dnevna u Prištini iznosila je 8 stepeni.
Sutra vreme slično današnjem sa jutarnjom minimalnom oko 2 i maksimalnom dnevnom do 13 stepeni. Bile su ove vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijatno večer.